Ja sam Marijana Marković. Ovo su najvažniji događaji. Nastavljene borbe u Donjeckoj oblasti. Američki predsednik nastavlja posetu zemljama na istočnom krilu NATO saveza. U Varšavi zakazan sastanak sa liderima alijanse. Xi Jinping uskoro u Moskvi. Partnerstvo Rusije i Kine važno za stabilizaciju međunarodne situacije, poručio Putin. Svet u panici posle Putinove odluke da se Rusija povlači iz nuklearnog sporazuma. U Moskvi kineski šef diplomatije. Poštovani gledalci, dobar dan. Čuli ste najvažnije vesti, počinje nacionalni dnevnik. U toku je 364. dan specijalne vojne operacije koju Rusija izvodi u Ukrajini. Ukrajinci su projektilima tokom noći gađali Mariupolj, a ruska vojska potom odgovorila. Pored borbi nastavlja se i diplomatski rat. Kineski šef diplomatije sastaje se sa ruskim predsjednikom, dok će se američki predsjednik obratiti članicama istočnog krila NATO. Nekoliko gradova na istoku Ukrajine u Donjeckoj narodnoj republici, među kojima je grad Mariupolj, našlo se na udaru raketne artiljerije ukrajinske vojske dugog dometa iz višecevnih lansera raketa HIMARS. U pitanju je bilo masovno raketiranje, zabeleženo je više od 30 eksplozija, dok su ruski PVO sistemi pokušavali da obore projektile. Samo u Mariupolju, prema izveštajima lokalnih medija, zabeleženo je čak 15 detonacija. Ovo je prvi put da je ukrajinska vojska projektilima napala Mariupolj, koji se nalazi najmanje 100 km od prve linije fronta. Veruje se da je Ukrajina u novom paketu pomoći od Amerike dobila projektile većeg dometa od 70 km, koliko su do sada imali. Ubrzo posle ovog napada, ruska vojska pokrenula je seriju granatiranja i raketiranja nekoliko oblasti koje su pod ukrajinskom kontrolom, a to su Sumska, Poltavska, Dnjepropetrovska i deo Zaporoške oblasti, za koju je proglašena i vazdušna opasnost. Detonacije su se začule i u Harkovu. Rusko ministarstvo odbrane navelo je da njihove snage napreduju prema Bahmutu, razorenom nakon višemesečnog bombardovanja, ali ga Kremlj i dalje vidi kao ključnu polaznu tačku uz uzimanju drugih većih gradova zapadnije u regionu Donjecka. Ruska vojska tvrdi da su u području tog grada napredovali više od 2,5 km i da se sada borbe vode oko centra grada. Generalštab oružanih snaga Ukrajine kaže da je ukrajinska vojska odbila sve ruske napade u oblastima Donjecka i Luganska. Činimo sve da odvratimo neprijateljske napade, stalne intenzivne juriše koje Rusija ne zaustavlja, iako trpi ogromne gubitke. General Sirski je izvestio o pravcima Bahmuta i Limana. Žestoke borbe, principijelne bitke. Činimo sve da podržimo naše momke. Nastavlja se diplomatski rat. U Moskvu je doputovao i najvažniji čovek kineske diplomatije Wang Yi, koji je izjavio da se zahvaljujući naporima predsednika Kine i Rusije Xi Jinpinga i Vladimira Putina, odnosi dve zemlje razvijaju na veoma dinamičan način. Kinesko-ruski odnosi su stabilni kao stena, izdržali su razne testove. Kina je voljna da radi sa Rusijom u skladu sa sporazumima na najvišem nivou, da čvrsto brani svoje nacionalne teritorije i nacionalne interese, nastavi da promoviše obostrano korisnu saradnju u različitim oblastima, zajednički praktikuje istinski multilateralizam i suprotstavlja se svim oblicima jednostrane hegemonije. A predsjednik Sjedinjenih Država Joseph Biden i generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg glavni su gosti samita Bukureštanske devetorke zemalja istočnog krila NATO-a, koji će se održati u Varšavi. Istovremeno, poglavar Rimokatoličke crkve Papa Franja je rat u Ukrajini okarakterisao kao apsurdan i surov i zatražio uspostavljanje prekida vatre i početak pregovora. Istinska pobjeda u Ukrajini ne može biti izgrađena na ruševinama, izjavio je Papa Franja. Dejan Osiljević, Televizija Pink. Moskva je saopštila da je duboko zabrinuta zbog ponašanja Ujedinjenih nacija u vezi sa rotacijom osoblja u Međunarodnoj agenciji za atomsku energiju u nuklearnoj elektrani Zaporožje u Ukrajini. Rusko ministarstvo spoljnih poslova je navelo da nuklearno telo Ujedinjenih nacija ometa zakazanu smenu osoblja stacioniranog u nuklearki koja je pod kontrolom ruskih snaga bez dobrog razloga. Moskva je saopštila da je spremna da olakša rotaciju osoblja pre kraja februara. Prvi krivični postupak u Rusiji protiv pripadnika oruženih snaga Ukrajine, optuženog za nasilno zauzimanje vlasti i zlostavljanje civila, otišao je na sud.
Istražni komitet Rusije saopštio je prošlog juna da je optužio starijeg narednika Antona Čerednika iz Mornaričkog korpusa ukrajinskih snaga za navodni zločin okrutnog postupanja prema civilnom stanovništvu. TASS je, pozivajući se na neimenovane izvore u Južnom okružnom vojnom sudu u ruskom Rostovu na Donu, rekao je da je Čerednik takođe optužen za ubistvo i obuku terorista. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski razgovarao je sa italijanskom premijerkom Giorgio Meloni, koja je obećala nastavak vojne pomoći Italije u Ukrajini, ističući da isporuka italijanskih borbenih aviona Kijevu nije na stolu. Jedinice oružanih snaga Ukrajine stacionirane u Bahmutu koriste teritoriju jednog od velikih industrijskih preduzeća u gradu da sakriju svoje naoružanje, opremu, municiju i ljudstvo, saopštio je potpukovnik Narodne milicije Luganske narodne republike Andrej Maročko. Maročko je napomenuo da na ovaj način ukrajinska vojska pokušava da omete napredovanje ruske vojske. Dok se borbe na frontu nastavljaju, predsjednik Rusije se uz ovacije na stadionu Lužniki obratio hiljadama građana. Na stadionu u Moskvi održan je veliki koncert pod nazivom Slava braniocima Ukrajine, posvećen učesnicima u ratu. Proslavi je prisustvovao i Vladimir Putin. Naši vojnici se junački i hrabro bore, ponosimo se njima. U njihovu čast tri puta ura. Oni treba da čuju naše pozdrave. Danas ih podržava čitava zemlja. Kada smo zajedno, niko nam ništa ne može. Gledaocima su podeljeni troboj na ćebadi ruske zastave, a s polja su postavljeni video bimovi za one koji nisu mogli da uđu na stadion. Zapadni mediji kritički izveštavaju o ovom događaju, navodeći da on slavi rat, a BBC navodi da se u jednoj reklami koja poziva Ruse da dođu na stadion, navodi da je zabranjeno da nose žuto i plavo, boje ukrajinske zastave. Američki predsjednik Joseph Biden optužio je Rusiju da je Ukrajini počinila zločine protiv čovečnosti i naglasio da će Moskva zbog toga biti kažnjena. U međuvremenu je Putin saopštio da Rusija suspenduje učešće u sporazumu o strateškom ofanzivnom naoružanju START, koji su Vašington i Moskva potpisale 2010. godine. Dmitri Medvedev poručuje da je takva odluka odgovor na politiku Vašingtona. Kina i Rusija spremne su da prodube svoju stratešku saradnju, rekao je direktor Kancelarije za spoljne poslove Komunističke partije Kine Wang Yi, koji se u Moskvi sastao sa Vladimirom Putinom. Spremni smo da produbimo naše strateško partnerstvo. Naši odnosi nisu usmereni protiv trećih zemalja. Te dve zemlje reafirmisale su svoje bliske bilateralne odnose uoči godinu dana od ruske invazije na Ukrajinu. Želim da naglasim da se rusko-kineski odnosi odvijaju kako je i planirano prethodnih godina. Sve se razvija i evolvira. Dostižemo nove granice. Wang se sastao i sa Sergejem Lavrovim, kome je rekao da očekuje da će postići novi konsenzus o unapređenju odnosa dva saveznika. Ruski predsjednik Vladimir Putin opozvao je dekret iz 2012. godine koji je delimično podržavao suverenitet Moldavije u rešavanju budućnosti Pridnjestrovlja, separatističkog regiona koji se graniči sa Ukrajinom i u kojoj Rusija stacionirala trupe. Naredba kojom se poništava taj dokument objavljena je na sajtu Kremlja. Navodi se da je odluka doneta kako bi se obezbedili nacionalni interesi Rusije u vezi sa dubokim promenama koje se događaju u međunarodnim odnosima. Moldavski predsjednik Zajedničke kontrolne komisije u bezbednosnoj zoni oko Pridnjestrovlja, Aleksandru Flenčea, rekao je da to otkazivanje ne znači da Putin napušta pojam moldavskog suvereniteta. Posle odluke Moskve da obustavi učešće u sporazumu o smanjenju strateškog ofanzivnog naoružanja poslednjem rusko-američkom sporazumu o kontroli nuklearnog naoružanja, Ujedinjene nacije upozorile su da Rusija i Sjedinjene Američke Države hitno moraju da nastave dijalog. Bez kontrole nuklearnog naoružanja svet je daleko opasniji, nestabilniji, sa mogućim katastrofalnim posledicama, poručuje portparol Ujedinjenih nacija. Prethodno je generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg pozvao Moskvu da preispita odluku o obustavi učešća u sporazumu o smanjenju strateškog ofanzivnog naoružanja.
Na stadionu Lužniki u Moskvi održava se veliki koncert, slava braniocima otadžbine, posvećen podršci učesnicima specijalne vojne operacije. Gledaocima su podeljeni trobojna ćebad i ruske zastave, a spolja su postavljeni video bimovi za one koji nisu mogli da uđu na stadion. Tu su i poljske kuhinje u kojima se deli besplatni topli čaj, kaša i kobasice. Na stadion je stigao i predsjednik Rusije Vladimir Putin. Naši vojnici se junački i hrabro bore. Ponosimo se njima. U njihovu čast tri puta ura. Oni treba da čuju naše pozdrave. Danas ih podržava čitava zemlja. Danas, čuvajući svoj narod, kulturu, jezik, teritorije, sav naš narod je branilac otadžbine. Kada smo zajedno, niko nam ne može ništa. Za jedinstvo ruskog naroda. Američka ambasada u Londonu hitno je zatvorena zbog sumnjivog paketa koji je pronađen ispred zgrade ambasade. Zaposlenima je rečeno da se drže dalje od prozora, a psi trgači su viđeni ispred zgrade. Fotografije koje su ljudi u zgradi podelili na društvenim mrežama pokazuju kako oni čuče na podu i sede naslonjeni na zidove, kao i policiju na mesto događaja. Iz ambasade su saopštili da nastavljaju normalne rade nakon što je britanska policija uklonila sumnjivi paket. Sposobni da izdrže svaki test u međunarodnoj političkoj areni. Wall Street Journal, pozivajući se na dobro obaveštene izvore, takođe objavio je da kineski predsednik Xi Jinping planira da se u narednim mesecima sastane sa Vladimirom Putinom u Moskvi. Dve osobe ranjene su u ruskom raketnom udaru na industrijske objekte u Harkovu, drugom gradu po veličini u Ukrajini, saopštili su lokalni zvaničnici. Harkov, koji se nalazi na oko 30 km od granice sa Rusijom, često je bio pod vatrom od početka rata. A prvi krivični postupak u Rusiji protiv pripadnika oružanih snaga Ukrajine, optuženog za nasilno zauzimanje vlasti i zlostavljanje civila, otišao je na sud, javila je državna novinska agencija TASS. Borbe se vode na istoku Ukrajine. Ruski predsednik Vladimir Putin saopštio je da Moskva suspenduje učešće u sporazumu o strateškom ofanzivnom naoružanju START. Evropska unija apelovala je da Rusija i Sjedinjene države moraju da nastave punu primjenu sporazuma START o kontroli nuklearnog naoružanja. Američki predsednik Joseph Biden sastaće se u Poljskoj sa liderima istočnog krila NATO-a kako bi pokazao podršku Sjedinjenih država njihovoj bezbednosti nakon što je Moskva objavila da suspenduje sporazum o kontroli nuklearnog naoružanja. Borbe se nastavljaju, a na udarima su sela u Donjeckoj oblasti. Glavna meta su, kažu meštani, njihove kuće. Nadaju se ipak da će svet uvideti šta se dešava u manjim gradovima i selima i da će pružiti adekvatnu podršku ukrajinskim snagama. Nadamo se bilo kakvoj podršci. To je ono što nam je najpotrebnije. Također, važna je i humanitarna pomoć za naše civile, ali najvažnije od svega toga je svakako to oružje za ukrajinske snage koje bi moglo da zaustavi i odbije okupatore. Nemam reči, ne znam šta bih vam rekao. Imam 68 godina i sada sam postao beskućnik. U posetu Ukrajini stigla je italijanska premijerka koja je obećala novi paket vojne pomoći. Ukrajinski predsednik je nakon sastanka objasnio da se Italija obavezala da će Ukrajini obezbediti dodatne sisteme protiv vazdušne odbrane. Zelenski se osvrnuo i na najnovije napade u njegovoj zemlji. Продовжуємо наш дипломатичний марафон для посилення. Руська війська ponovo гранатирала Херсон. У тому нападу има і ранених, і мертвих. Ово гранатирання не мало ніти е могло імати неку воєнну свірху, као і хиляди сличних руських гранатирання. А то є і права порука Росії упучена світу. Наша зрадня за союзницями не престає. Заєдно ефікасно ячемо глобальну безпечність, а збуняні жалби, кое стижу із Москви, само су додатний доказ нашої делотворності України, Сєднених Америчких держав і цілого свободного світа. Італія чувак бити єдинствена у пруженню под podrške Ukrajini, poručila italijanska premijerka Giorgia Meloni. Mi smo naravno spremni da pružimo svaku moguću pomoć kada se za to steknu uslovi. Kao što smo radili do sada, tako ćemo i nastaviti. Došli smo do našeg šestog paketa pomoći i slanjem vojnog oružja, baziranih uglavnom na sistemima protivvazdušne odbrane za odbranu civilnog stanovništva i strateške infrastrukture. A dok je Meloni bila u poseti Ukrajini, i Rusija je dočekivala goste. Vodeći kineski diplomata Wang Yi izjavio je u Moskvi da su odnosi Kine i Rusije čvrsti kao kamen, sposobni da izdrže svaki test u međunarodnoj političkoj areni. Wang Yi je tokom razgovora s jednim od najbližih saradnika ruskog predsjednika Vladimira Putina naveo da kinesko-ruski odnosi nemaju ograničenja. On je uveren da bi Rusija i Kina trebalo da razrade nove zajedničke korake kako bi se dodatno osigurala bezbednost obe zemlje.